Pratite dnevnik televizije Trijem 7. maja. Na naslovnoj stranici izdvajamo sljedeće teme. Vodeni talas posle obilnih padavina tokom minulog vikenda ostavio za sobom neočekivano mnogo posljedica poljoprivrednicima koji imaju zasejane useve u neposrednoj blizini Tamnave i njenih pritoka u delu gde korito nije regulisano, u Novacima, Kalinovcu, Takovu. Tim povodom danas se u BU sastao opštinski štab za vanredne situacije koji je usvojio sljedeće zaključke. Desilo se iznadno da je u noći 4. na 5. došlo do velikog izlivanja Tamnave u selima Novaci, Brezovica, Vrelo, a u toku 5. na 6. i 6. došlo je do nepredvidivog rasta reke Tamnave. Mi polazimo iz štaba u konsultaciji sa stručnim službama Srbija voda da je promenjen režim na izlivanja reke Tamnave koji je ugrozio selo Takovo. Naročito je bilo ugroženost i intenzitet najveća u 17:06 u donjem toku kod uliva, neposredno uliva reke Klenovice u Tamnavu u dužini od 1 km. Na tom potezu imamo 5 domaćinstava u koje je voda ušla u kuće, imamo nekoliko ekonomskih objekata i morali smo da preduzmemo sve mere koje stoje u operativnom planu odbrane od poplava, od angažovanja ljudstva, mehanizacije, na kraju i specijalizovanog tima za spašavanje na vodi koji je došao iz Valja i izvršio evakuaciju stočnog fonda iz jednog domaćinstva. Pored štete u ovim stambenim objektima i ekonomskim u koje pripada ovih 5 domaćinstava, imamo drugu najveću štetu u poljoprivrednim usevima zasejanim na ovom području. Mi sad kad smo sabrali podatke ili smo juče aktivno obilazili teren, to je ukupno 1500 hektara. Nismo imali procenu, juče je u Takovu ta procena izvršena, da je samo Takovo poplavljeno sa 200 hektara, da je Vrelo sa 100 hektara na tom potezu gde se najviše izvila reka Tamnava i napravila potez. I mi smo pokušali juče sa predstavnicima Srbija voda i sa odgovornim rukovodiocem Svetozarom Vasilijević, izvideli smo teren i sa mašinama erozije iz Valjeva koje su zadužene za sprovođenje odbrane od poplava, da izvršimo proboj tog fronta plavnog talasa, da ga vratimo u regulisani deo reke Tamnave, ali mašina nije mogla da prođe da izvrši prosecanje nasipa, tako da je plavni talas učinio poplavu i ugrozio ovih 5 domaćinstva. Štab je zbog takve situacije juče u 16:00 doneo na vanrednoj sednici odluku o proglašenju vanredne odbrane na reci Klenovici i preduzimanju vanrednih mera. Voda se povlači u korita i Lajkovačkih reka. U saniranje posljedica se mora uključiti država, poručuju iz ove opštine. Ostajemo i dalje u oblasti agrara. Banke počele da odobravaju poljoprivrednicima kredite koji su i do 5 puta povoljniji od komercijalnih. Prošlog meseca je Ministarstvo poljoprivrede usvojilo pravilnik o uslovima i načinu ostvarivanja prava na kreditnu podršku poljoprivrednim gazdinstvima. Ove kredite banke su već počele da odobravaju. Stigli su kratkoročni krediti za repromaterijal sa rokom vraćanja od 1 godinu dana. Ove pozajmice su izuzetno korisne poljoprivrednicima koji ne mogu preko svojih zadruga da nabave jeftiniji repromaterijal. Maksimalno poljoprivredno gazdinstvo može da dobije zajam do 5 miliona dinara, a zemljoradničke zadruge do 15. Kamatna stopa je 4% na godišnjem nivou za kredite u stočarstvu i 6% za zajmove plasirane u razvoj ratarstva, voćarstva, vinogradarstva, povrtarstva, cvećarstva i za ulaganja u poljoprivrednu mehanizaciju i opremu. Pravo na kreditnu podršku imaju i vlasnici komercijalnog porodičnog poljoprivrednog gazdinstva, preduzetnici i firme zemljoradničke zadruge sa najmanje 10 članova zadruge koje su upisani u registar poljoprivrednih gazdinstava i mikro i male firme. Zanimljivo je i to da je osiguranje od raznih nepredviđenih okolnosti naročito značajno u slučajevima kada se proizvodnja finansira putem kredita. Propast useva zbog elementarnih nepogoda predstavlja ogroman gubitak za poljoprivrednika, pri čemu obaveza otplate uzetog kredita i dalje ostaje. Zbog toga je važno ugovoriti osiguranje stoke od uginuća i bolesti, odnosno
useva od elementarnih nepogoda, kažu u Narodnoj banci Srbije. Dinar nastavlja dvodnevnu stagnaciju prema evru. Srednji zvanični kurs danas iznosi 115,53 dinara za 1 evro, objavila je Narodna banka Srbije. Još jednom odlazimo do Lajkovca. Azilant iz Sirije izboje danas nožem azilanta iz Nigerije. Incident se dogodio u Bogovađi, gde inače već duže vreme boravi više od 170 azilanata iz afričkih i azijskih zemalja. Povređen je azilant star 34 godine, hiruški je zbrinut u Valjevskoj bolnici i van životne opasnosti saznajemo, dok se za počiniocem iz Sirije traga i protiv njega će biti podneta krivična prijava. Sport. Večera se u Valjevu igra košarkaška utakmica sedmog kola Superlige Srbije između ekipe košarkaškog kluba Metalac iz Valjeva i košarkaškog kluba Crvena zvezda iz Beograda. Kako je komesar za bezbednost Košarkaškog saveza Srbije ovu utakmicu proglasio za sportsku priredbu povećanog rizika, policijski službenici će snimati učesnike jer postoji opasnost da tokom skupa dođe do ugrožavanja života i zdravlja ljudi ili imovine, kaže se u saopštenju policijske uprave Valjevo. Biometeorološke prilike danas povoljno utiču na hronične bolesnike i meteoropate. Izvesne tegobe mogu imati samo osobe sa srčanim oboljenjima. Meteoropatske reakcije mogu biti u blažoj formi. U dnevniku televizije 3M stigli smo do vremenske prognoze. Danas sunčano i toplo, maksimalna dnevna izmerena temperatura 23 stepena Celzijusa, sutra za 2 stepena svežije uz moguće pljuskove u popodnevnim satima. Pratili ste dnevnik televizije 3M. Hvala na gledanju.